U okviru lokalnog akcionog plana za zapošljavanje u periodu od 2021. do 2023. godine, ZIP centar je u saradnji sa gradom Pirotom raspisao javni poziv poslodavcima za realizaciju mere obuke na radnim mestima za deficitarna zanimanja. Pravo da se prijave na ovaj poziv imaju sva ona pravna lica i preduzetnici koji posluju duže od godinu dana, imaju minimum jedno lice u stalnom radnom odnosu, nisu u prethodnih 6 meseci bili duže od 30 dana u blokadi i imaju mogućnosti da organizuju ovakvu vrstu obuke na radnom mestu u smislu ljudskih, tehničkih i prostornih kapaciteta. Ono što je najbitnije jeste da imaju potrebu za upošljavanjem novih radnika. Javni poziv je namenjen pre svega malim i srednjim preduzećima. Ovom merom je predviđeno 1 000 000 dinara za realizaciju ovih obuka, što je otprilike dovoljno za nekih 10 polaznika obuke koji će se obučavati za ona zanimanja za kojima upravo i kompanije iskažu interesovanje. ZIP centar je kao partner na projektu Znanjem do posla već prethodnih 6 godina realizovao ove obuke na radnom mestu u Pirotu. To je jedna metodologija koja zaista daje dobre rezultate, gde više od 50% polaznika koji završa ovu obuku ostanu da rade u tim kompanijama i zbog toga je sada i ova mera uključena u lokalni akcioni plan zapošljavanja i bit će implementirana kroz ovaj poziv. Za sve poslodavce koji se prijave predviđena je podrška. One kroz ovaj program dobijaju besplatnu podršku u pronalaženju i predselekciju upravo ovih kandidata koji će proći kroz program obuke, dobijaju besplatnu obuku mentora iz redova zaposlenih koji će raditi sa kandidatima, dobijaju nadoknadu dela troškova koji podrazumevaju administrativne troškove, troškove zarada polaznika obuke, troškove materijala, zaštitne opreme i sve ono što je potrebno da bi se obuka realizovala. Sve dodatne informacije o ovom javnom pozivu svi zainteresovani mogu dobiti u prostorijama ZIP centra u Takovskoj ulici 31, na drugom spratu u hali K, ili na sajtu zipcentar@gmail.com. Javni poziv je otvoren do 31. jula.